Uvaženi gledaoci, dobro jutro. Pratite vijesti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici obilježavaju Tucindan. Prema vjerovanju, ovo je dan kada se kolje pečenica za Božić. Na Tucindan, prema narodnom vjerovanju, djecu ne valja tući, jer će inače cijele godine biti nevaljala i bolešljiva. Bivši haški optuženik i predsjednik Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj uhapšen je u Francuskoj po potjernici Srbije, potvrdila je njegova porodica za prištinske medije. Mediji navode da je Haradinaj uhapšen na osnovu međunarodne potjernice koju je izdala Srbija i da se nalazi u pritvoru u Francuskoj. Izvor iz francuskog pravosuđa saopštio je da će istražitelji razmotriti da li postoje razlozi da se ne sprovede zahtjev o ekstradiciji Haradinaja. Isti izvor navodi da će se to pitanje razmotriti posebno u slučaju ako se radi o izdavanju naloga iz političkih razloga. Sakupljeno je još čvrstih dokaza koji upotpunjuju optužbe koje se stavljaju na teret bivšem haškom optuženiku i lideru Alijanse za budućnost Kosova Ramušu Haradinaju, koji je uhapšen u Bazelu po potjernici Srbije, navodi Srpsko tužilaštvo za ratne zločine. Alijansa za budućnost Kosova Ramuša Haradinaja posle njegovog hapšenja u Bazelu po srpskoj potjernici zatražila je od kosovske vlade da prekine svaku komunikaciju sa Srbijom dok ona ne povuče sve međunarodne potjernice izdate protiv pojedinaca na Kosovu. Kosovski predsjednik Hašim Tači oglasio se povodom hapšenja Ramuša Haradinaja, navodeći da je neprihvatljivo da Haradinaj bude uhapšen u bilo kojoj zemlji na svijetu, samo zbog potjernice Srbije. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocijenio je kao vrhunac licemerja izjavu bivšeg šefa misije Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji Sorena Jesena Petersena da Srbija čini sve kako bi destabilizovala nezavisnost Kosova, a naročito ciničnim je ocijenio njegov poziv Evropskoj uniji da snažnije uslovi Srbiju. Pa koja to zemlja na svijetu prihvata jednostrano proglašeno odcijepljenje dijela svoje teritorije? Pa što se njegova država Danska toliko trudila da zadrži Grenland, koji je daleko 3.500 kilometara, ili Farska ostrva koja su na 1300 kilometara, upitao je Dačić. Ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković upozorava na to da bi ukoliko Kosovo kojim slučajem postane članica UNESCO, to imalo nesagledive posljedice po srpski identitet i kulturno nasleđe u pokrajini. Iako ima naznaka da bi Priština mogla da obnovi zahtjev za članstvo, pitanje je hoće li glasanje biti ove godine. Kosovo u UNESCO ne bi obavezno uticalo na vlasništvo, ali bi značilo novu fazu planskog pritiska na srpsko kulturno i duhovno nasleđe, ocjenjuje ambasador Srbije pri UNESCO. Nakon što je bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider SDA Bakir Izetbegović pozvao predsjednika Srbije Tomislava Nikolića da razmisli o dolasku u Banja Luku na obilježavanje Dana Republike Srpske 9. januara, Nikolić je poručio Izetbegoviću da nema namjeru da odustane od posjete. Naravno da ću otići da to obilježimo i proslavimo. Srbija i Srpska imaju specijalne veze i ne priznajem takvu vrstu ucjena, rekao je Nikolić. U Crnoj Gori su tokom prošle sedmice 3 osobe preminule od virusa gripe, a od početka sezone registrovano je ukupno 6 smrtnih slučajeva, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Prema podacima instituta, svih 6 osoba koje su u ovoj sezoni umrle od komplikacija gripe nisu bile vakcinisane i bolovale su od hroničnih bolesti. U Sloveniji je kod 3 uginula labuda otkriven virus ptičjeg gripa pod tipa H5N8, saopštio je Nacionalni veterinarski institut te države. Istrage za određene stepene patogenosti su još u toku, a uvedene su i prve mjere bezbjednosti. Institut je objasnio da najveći rizik predstavlja prenos bolesti na perad i zatvorene ptice koje su u neposrednom kontaktu sa zaraženom životinjom i sa virusima kontaminiranom hranom i vodom. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno oblačno, na jugu kiša, u sjevernim, centralnim i višim planinskim predjelima, na jugu snijeg i mećava. Najviša dnevna temperatura vazduha od -4 do 10 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u ovim vijestima. Prijatno!